Zrenjanin je imao veliku čast da zajedno sa Tehničkim fakultetom Mihajlo Pupin bude centar Univerzitetske Vojvodine. Istakao je povodom sednice Senata Univerziteta u Novom Sadu gradonačelnik Zrenjanina dr. Mileta Mihajlov. Danas je Savet Senata ovde u Zrenjaninu. Tehnički fakultet Mihajlo Pupin postoji u Zrenjaninu već bezmalo 30 godina. O tome kako je fakultet radio govore mnoge generacije inženjera koje danas rade i koji su nosioci privrednog razvoja ne samo Zrenjanina nego i širom Vojvodine. Govore i mnoga priznanja kako studenta tako i profesora. Mogu slobodno da kažem da sa Tehničkim fakultetom Mihajlo Pupin lokalna samouprava ima jednu izvanrednu saradnju. To je jedan prijateljski i partnerski odnos gde imamo jedan zajednički cilj, a to je da studenti koji završavaju ovaj fakultet se uklapaju u jedno moderno društvo, u moderni razvoj društva, da stanu rame uz rame sa svojom generacijom, ne samo u Srbiji, nego i širom Evrope. Sa druge strane, želimo da unapredimo ovu saradnju, želimo da se uključi privreda, da otvorimo nove katedre, da studenti koji završavaju ovaj fakultet nalaze mesta u privredi Srbije i privredi Zrenjanina. Dekan Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin, profesor dr. Milan Pavlović, istakao je da održavanje sednice Senata Univerziteta u Novom Sadu ima veliki značaj za Tehnički fakultet Mihajlo Pupin. Imamo sad danas 44. sednicu Senata Univerziteta u Novom Sadu, ovdje na našem fakultetu, gdje će se između ostalog odlučivati i o upisnim kvotama i vremenu upisa, znači o svim fazama upisa na Univerzitetu Novi Sad, na Univerzitetu Novom Sadu, znači na svim fakultetima, ovdje su dekani fakulteta, direktori naučnih instituta Univerziteta u Novom Sadu i kao što sam rekao ranije, mi ćemo se truditi u buduće da ova zasedanje u Zrenjaninu bude što češće. Ovo je nama veliko priznanje posle značajnog broja godina. Tehnički fakultet Mihajlo Pupin je jedan od važnijih činilaca Univerziteta u Novom Sadu. Zato je i odluka donešena da se 44. sednica Senata održi upravo na Zrenjaninskom fakultetu, istakao je rektor Univerziteta u Novom Sadu, profesor dr. Miroslav Vesković. Dogovorili smo se da Senat, da današnji Senat je jedan od važnih sastanaka Senata na kojima ćemo se dogovarati o sljedećem upisnom roku, održimo ovdje na fakultetu, a nakon toga ćemo provesti jedno zajedničko prijatno vreme uz druženje, što je također sastavni deo života i rada na univerzitetu. Mislimo da je veoma važna saradnja koja se formira između ovog fakulteta i nekih drugih fakulteta u sastavu našeg univerziteta u realizaciji zajedničkih studijskih programa. To je pravac u kome treba da idemo, bez obzira da li pojedini fakulteti jesu pravna lica, saradnja je uvek nešto što treba da bude realizovano. Mi nismo konkurencija, naprotiv, samo zajedno smo bolji. Postoji jedna formula koja kaže 1 plus 1 je 3. Dakle, kada zajednički radimo, onda takva komponenta daje više rezultata nego ako se ponašamo posebno. I to je nešto što treba pozdraviti posebno što se tiče Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin. Prema rečima profesora dr. Veskovića, Tehnički fakultet Mihajlo Pupin u posljednje vreme u velikoj meri pokazuje želju da bude vrlo aktivan član univerziteta u Novom Sadu i da veoma uspešno ide ka tom cilju.